Dobroveče, vi pratite vesti. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas u obraćanju javnosti da se Srbija nalazi u do sada najtežoj situaciji po pitanju Kosova i Metohije i to ne svojom krivicom, kao i da je u toku etničko čišćenje Srba sa Kosova i Metohije koje sprovodi prištinski režim. Juče smo imali razgovore sa evropskim predstavnikom u dijalogu sa Prištinom Miroslavom Lajčakom i Evropskom unijom koja je pokušala koliko je moguće da zatraži i zahteva neku vrstu deeskalacije. Srbija je ispunila apsolutno sve što se od nje tražilo da bi došlo do deeskalacije, ali do toga ne dolazi zato što režim u Prištini to ne želi, rekao je Vučić u predsjedništvu Srbije. Srbija će po prvi put zbog događaja na Kosovu i Metohiji tražiti sazivanje hitne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, dodao je predsjednik. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će sledeće nedelje najverovatnije potpisati odluku o zabrani daljeg izvoza municije. Zato što je vitalni nacionalni interes Republike Srbije u ovom trenutku ugrožen do poslednjeg stepena i sve je neophodno da bude pripremljeno u slučaju agresije na Republiku Srbiju, istakao je Vučić. Srbija se ne sprema za rat, ali je spremna da sačuva živote i zemlju od svih onih koji bi potencijalno želeli da ugroze njen suverenitet i živote građana, naglasio je Vučić. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 8.30 do 15 časova bez struje će ostati više od 20 ulica u Staroj Pazovi. Tačan spisak ulica u kojima potrošači neće imati struje možete pogledati na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Tokom ove godine u Srbiji je bolest afrička kuga svinja potvrđena kod 738 domaćih svinja, od čega je 315 svinja uginulo, izjavio je danas direktor Uprave za veterinu Miloš Petrović i dodao da je izvršena eutanazija 3303 svinje. Prema njegovim rečima, za vlasnike uginulih i eutanaziranih domaćih svinja predviđena je puna finansijska nadoknada po hitnom postupku i iz republičkog budžeta je do sada za tu svrhu isplaćeno 22,7 miliona dinara. Petrović je apelovao na vlasnike svinja da ih zatvore i spreče njihov kontakt sa divljim životinjama, da izbjegavaju držanje svinja na pašnjacima, da vode računa o ishrani i ne dođu u situaciju da svojim životinjama daju kontaminiranu hranu i tako unesu bolest na farmu. U nedelju 9. jula održat će se nesvakidašnji događaj u opštini Stara Pazova. Speed Hunt Car Show 2023 na parkingu Big Shopping centra u Novoj Pazovi. Više od 250 unikatnih modela automobila koji se ne viđaju svaki dan bit će na jednom mestu, a ljubitelji će u tome moći da uživaju od 11 časova potpuno besplatno. Skup će biti takmičarskog i humanitarnog karaktera. Vozila će se takmičiti u izgledu i u muzici koja je ugrađena u auta, a novac koji bude sakupljen toga dana bit će uplaćen na račun sedmogodišnje Helene Gavran, koja boluje od tumora na malom mozgu. Miljan Jovanović, osnivač Speed Hunt tima, rekao je da će osim Srbije na skupu učestvovati i predstavnici iz Makedonije, Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i čak tri auta iz Nemačke. Punih 6 godina se organizuju ovakvi događaji, ali prvi put ove godine skup ovakvog tipa i koncepta i u nedelju je generalna proba za sledeću godinu, kada planiraju da se čitava organizacija podigne na još viši nivo. Još naredna 2 dana povremeno pljuskovi, a stabilizacija vremena prognozirana je za subotu. I sutra za kratko vreme može pasti i 40 litara kiše po kvadratu. Biće kiše i lokalnih pljuskova. Jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 27 do 30 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.